Košarkaši Dunava i Starih Banovaca nisu uspeli da u 11. kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije ostvare četvrtu vezanu pobedu u sezoni. Sloga iz Kraljeva slavila je u hali parku Staroj Pazovi rezultatom 75-84 i tako upisala šesti trijumf u posljednjih 7 kola. U prvih 15 minuta utakmice igralo se koš za koš. Do poluvremena gosti su stekli blagu prednost koju su održavali i tokom treće četvrtine. Dosta otvorenih nerealizovanih šuteva i loših odluka u napadu uticalo je na konačni rezultat ovog susreta. Mi smo se stvarno borili, ja mislim, većinom utakmice i mislim da je presudilo neko njihovo iskustvo na kraju. I pobjedili su nas na kraju tom nekom pameću. Mi smo jedna mlada ekipa i rastemo iz utakmice u utakmicu. Jako iskusna, čvrsta ekipa koja je cijelu utakmicu igrala srčanije. Uspeli su u toj kontakt igri da naprave prednost, mi nismo odreagovali kako treba. U posljednjoj deonici Kraljevčani su došli do dvocifrene prednosti i na kraju bez većih problema priveli utakmicu kraju u svoju korist. Iskusni tim Sloge odneo je bodove iz Pazove. Došli smo spremni ovdje, cijele nedjelje smo se malo mučili sa povredama i sa brojem igrača na treningu, ali kada dođe subota i kada dođe ta utakmica, to se sve nekako zaboravi i mislim da su moji saigrači i ja večeras dali sve od sebe i zasluženo odneli pobjedu. Kontrolisali smo utakmicu od samog početka do zadnjeg sekunda i mislim da nijednog trenutka se nije dovelo u pitanje naša pobjeda. Toliko dobro smo izgledali danas na terenu, pogotovo u odbrani. Čestitam zaista ekipi Dunava na ove tri vezane pobjede. Iskren da budem, nisam očekivao da u ovoj ligi ovakva je kakva je ekipa kao što je Dunav, tako mlada, neiskusna, može da veže tri pobjede. Oni su ostvarili neverovatne rezultate. Posle ovog susreta Sloga zauzima drugo mesto na tabeli sa 18 bodova, dok je Dunav pretposlednji na tabeli sa 15 bodova. Narednog vikenda Dunav iz Starih Banovaca gostuje u Kragujevcu, a Sloga iz Kraljeva dočekuje ekipu Zlatibora.